Šta će oni zastupati kao grupacije, kao program? Kako će spojiti ove dve različite stvari u kojima smo donosili zakone da recimo neke institucije koje štite cijelu privredu, kao na primjer privredne komore, treba da se razbiju na veliki broj privrednih komora kako bi svaki od ovih milionera imao svoju privatnu privrednu komoru. Ja sam glasao suprotno svoje stranci u ovom parlamentu protiv toga zakona. Dakle, ne vidim kako ćete izaći iz ove protivrečnosti koja je suštinska. Najgore će biti ako izađete na način koji izgleda kao jedini mogući. A to je, nije važno šta ćemo pričati, i onako ćemo imati velike probleme i teškoće, tražit ćemo od građana razumevanje.